Od poslovne zone Kolovrat očekuje se da da pozitivan impuls privredi u 2013. godini, rečeno na promociji ove investicije u Domu kulture. Predsednik Udruženja pčelara Prijepolja i u naredne dve godine Mevzudin Kajević. Firma Emilio Steher pruža podršku Udruženju penzionera. Deda Mraz doneo poklone mališanima iz preškolske ustanove Miša Cvijović na Kolovratu. U utorak će biti pretežno sunčano i veoma toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 15 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Konferencija Dan poslovne zone Kolovrat u Prijepolju okupila je danas u Domu kulture privrednike i predstavnike i predstavnice finansijskih i javnih preduzeća iz naše opštine. Cilj ovog prednovogodišnjeg skupa bio je da se privrednici upoznaju dokle se stiglo u realizaciji ovog projekta. U poslovnoj zoni Kolovrat, koja treba da da novi impuls oživljavanju privrede i ublaži problem nezaposlenosti, završeno je 95% radova na opremanju infrastrukture. Pored već 19 postojećih objekata, na novo izgrađenu vodovodnu mrežu priključit će se još 12 na novo opremljenim placevima. Do sada je 7 izdat u zakup. To se tiče rezultata, oni su skoro ostvareni, mi smo planirali da se u industrijskoj zoni zaposli 150 radnika, do sad je sklopilo ugovor 135 radnika. Poslovna zona Kolovrat imala je svoju prezentaciju i u Beogradu. Da li je neko sa strane od investitora zainteresovan da dođe u Prijepolje i tamo otvori neki pogon koji bi svakako uticao i na smanjenje nezaposlenosti? Za sada uglavnom su domaći investitori, odnosno sa lokala, međutim ima nagoveštaja i ljudi sa strane. Ono što je interesantno, ljudi sa strane više se interesuju ne za greenfield investicije, nego za brownfield investicije, napuštene prazne pogone, odnosno firmi koje su stečaj. Tu je bilo kontakata i normalno sada je potez na opštini da stvori uslove, da dođe do tog praznog prostora i da ponudi potencijalnim investitorima. Partner opštini Prijepolju u realizaciji ovog projekta je Užička regionalna razvojna agencija Zlatibor. Jako je važno da je opština se opredelila za investiranje, odnosno suinvestiranje u ovom projektu, jer postojeća zona ima i stare objekte bivših velikih firmi Ljubiše Mija Dragovića koje su tu radile i aktiviranjem dopunskog dela koji je slobodan za izgradnju je otvoren prostor za investitore. Ono što je jako važno, važno je da i državi jednostavno predstavimo i da država promoviše poslovnu zonu na širem nivou. Poslovna zona Kolovrat neće rešiti probleme, ali je dobar primjer za potencijalne investitore. Za ozbiljni iskorak iz stanja u kome se nalazimo potrebno je još mnogo više rada, još mnogo više zona i spremnih lokacija, aktivnosti lokalne uprave, aktivnosti države i tako dalje. Vi znate da svi procesi govore o daljem zaostajanju Prijepolja, o odljivu stanovništva i tako dalje. Od poslovne zone Kolovrat očekuje se da doprinese smanjenju nezaposlenosti. Prioritet zadatak opštinske vlasti je da u ovoj 2013. godini pokuša da zapošljavanje podigne na jedan zavidan nivo. Kroz razne vidove, to je lokalni akcioni plan gde smo za ovu godinu predvideli 30 miliona dinara, znači aktiviranje industrijske zone. Vrednost investicije predstavljene privrednicima Prijepolja je preko 643 hiljade evra. Realizuje se zahvaljujući podršci Evropske unije od nepunih 465 hiljade evra. Ostatak od preko 177 hiljada i 600 evra obezbedila je opština Prijepolje u saradnji sa Direkcijom za vode Republike Srbije. Udruženje pčelara opštine Prijepolje održalo je redovnu izbornu skupštinu. Usvojen je izveštaj o radu u 2012. godini, a za predsjednika u naredne dve godine ponovo je izabran Mevzudin Kajević. Ovu godinu pčelari će pamtiti po teškoj zimi koja im je nanela velike štete, preko 2500 uginulih pčelinjih zajednica. Ono na što udruženje može da utiče jeste edukacija pčelara, na čemu se kontinuirano radi. Po šesti put održana je prodajna izložba Medje lek za dug vek. Udruženje ima podršku lokalne samouprave, a što je potvrđeno i učešćem u radu izborne skupštine predsednika Skupštine opštine Vukosava Tomaševića.
Informisao je prisutne da će u 2013. godini za poljoprivredu iz budžeta biti namenjeno preko 41 milion dinara, što je za 80% više nego u ovoj godini. Od ovog iznosa 37,5 miliona bit će za podsticaj razvoja ove delatnosti. Ova sredstva smo dati onima koji budu imali najbolje programe i koji budu najozbiljnije trebali da se prekuđu. Dakle, tu je vaša šansa, ravnopravno sa svim ostalim, nakon usvajanja budžeta doneti i ozbiljne kriterijume za raspodjelu sredstava. Ustanovit ćemo kriterijume, vrlo smo blizu odluke, ali ćemo to nešto ispitati, da to radimo, dakle, kao što to radi Ministarstvo poljoprivrede. Ova sredstva su sredstva za posljedica razvoja, to je vaša subvencija. I tu će najvjerojatnije najveći dio biti nepovratna sredstva. Dakle, nećemo više kod do sada dijeliti svima po jednu košnicu, nećemo ono kad se kupe sadnice, po dvije sadnice kumu, više kuće, dvije potkuće i tako dalje, to nego ćemo da financiramo ozbiljne poljoprivrede. Onaj ko hoće zasaditi hektar pod voće, ko hoće pola hektara malina, ko hoće napraviti ozbiljnu štalu, ko hoće da kupi traktor i tako dalje, naravno uz garanciju, uz hipoteku, ne imamo. To hoćemo da postanemo krupni posjed i ozbiljni proizvođači. Hoćemo da napravimo ovdje u Prijepolju farmere, stočare, voćare, povrtare, pa i pčelare koji imaju ozbiljnu proizvodnju i koji će se ozbiljno pojaviti na tržištu. U svečanom delu sednice uručene su nagrade i priznanja pčelarima i prijateljima Udruženja pčelara. Najviše priznanje Saveza pčelarskih organizacija Srbije, plaketu Jovan Živanović, dobio je Mirko Lojanica, a počasni član SPOS-a postao je Milan Baduka. Zahvalnicu za doprinos radu Udruženja i razvoju pčelarstva dobila je i televizija Forum. Udruženje penzionera opštine Prijepolje dobilo je vredan poklon od firme Emilio Steher. Uručivanjem laptopa nastavljena je uspešna saradnja Udruženja penzionera sa firmom Emilio Steher, koja je do sada više puta pokazala svoju društvenu odgovornost i brigu. Emilio Steher, čiji je vlasnik Meša Podvićanin, je naš višegodišnji sponsor i učestvuje više godina u sponzorisanju slanja ekipe naše na olimpijadu trećeg doba u Sokobanju. Imajući u vidu društvenu ulogu Udruženja penzionera opštine Prijepolje, firma Emilio Steher poklonila nam je jedan laptop, za što se u ime Udruženja penzionera i svoje lično ime srdačno zahvaljujem. Firma Emilio Steher već tradicionalno pomaže razvoju Prijepolja. Ovog puta smo uručili klubu penzionera jedan laptop koji će im sasvim sigurno pomoći u njihovom radu. Ovim putem bih htjela i da pohvalim ovu organizaciju, dakle klub penzionera. Vrlo su organizovani, imaju različite akcije i razne projekte i na taj način promovišu ljude trećeg doba. Laptop će članovima udruženja dobro poslužiti, a naročito onima koji su letos završili osnovnu obuku za rad na računaru. Deda Mraz nastavlja da deli poklone, a danas je obradovao mališane iz preškolske ustanove Miša Cvijović na kolovratu. Danima su se starije grupe mališana iz objekta Maslačak sa svojim vaspitačicama pripremali za dan kada će zablistati pred svojim roditeljima i najbližima. Ko to ima radu i u bradi sneg? Ko to tamo pita, ne zglede ni bred? Ko to jedva čeka, da nam čuje glas, da ispuni želje svakome od nas? Ko to ima srce i u srcu žar, da svojoj djeci sveta da nešto nam da? Primili smo vesti, taze čekamo pred deda mes. Put je dalek, drum je mračan, a mi znamo bit će šta će. Švelimo i malog zeca, i da nam dolaze deca, mi želimo svašta i svašta.
igrom i pesmom mališani su dozvali deda Mraza, koji je uveličao novogodišnju priredbu svojim dolaskom i poklonima. Iako još uvek mali za priredbu, i deca iz mlađih grupa su uživala u druženju sa najomiljenijim dedom na svetu. Korisnici gradskog vodovoda u donjem delu Dušmanića i levo od pasarele u ulici Svete Puzovića u utorak od 8 do 14 časova neće imati vodu zbog radova na vodovodnoj mreži. Iz javno-komunalnog preduzeća Lim apeluju na korisnike da 2 sata nakon dobijanja vodu ne koriste za piće. U utorak će tokom dana biti pretežno sunčano i veoma toplo, što će dovesti do naglog topljenja snega u planinskim predelima. Minimalna temperatura oko nule, a maksimalna dnevna do 15 stepeni. Veoma toplo za ovo doba godine bit će i u sredu, kada će posle podne uslediti na oblačenje sa kišom. U četvrtak pre podne oblačno sa kišom, na planinama sa snegom. Posle podne prestanak padavina i delimično razvedravanje. Ovog decembra u S-Commerce-u Feri 1 litar, više vrsta 159 dinara, Ariel više vrsta 9 kg 1499 dinara. Pogledajmo još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Od poslovne zone Kolovrat očekuje se da pozitivan impuls privredi u 2013. godini, rečeno na promociji ove investicije u Domu kulture. Predsjednik Udruženja pčelara Prijepolja i u naredne 2 godine Mevzudin Kajević. Firma Emilio Steher pruža podršku Udruženju penzionera. Deda Mraz donio poklone mališanima iz preškolske ustanove Miša Cvijović na Kolovratu. U utorak će biti pretežno sunčano i veoma toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom izdanju vijesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!